Trenutno se na infektivnom odjeljenju opšte bolnice u Bijelom Polju nalazi 17 pozitivnih na COVID pacijenata i 4 pacijenta koja se nalaze trenutno pod observacijom i za koje se čeka PCR test. Svi pacijenti koji su trenutno na odjeljenju su u dobrom opštem stanju i sa srednje blagom kliničkom slikom. Ono što sam imao priliku da vidim u razgovoru sa menadžmentom i dijelom zapošljenih koji prvenstveno rade na COVID odjeljenju i na internom odjeljenju opšte bolnice u Bijelom Polju, jeste da se radi o jednom timu vrsnih profesionalaca koji zaista znaju svoj posao, odgovorno ga i savjesno obavljaju. U kadrovskim kapacitetima ova bolnica je u potpunosti zadovoljila sve kriterijume. Pacijenti se ovdje u ovoj zdravstvenoj ustanovi liječe po svim protokolima Svjetske zdravstvene organizacije. Ono što je bio zaključak današnjeg radnog sastanka jeste da skladno epidemiološkoj situaciji kakva jeste u opštini Berane, menadžment opšte bolnice u Bijelom Polju je dobio zadatak od kriznog medicinskog štaba da koliko je danas tokom dana i sjutra proširi svoje kapacitete za još 20 posteljnih mjesta sa kiseoničkom potporom u slučaju da bude potrebe za smještaj još pacijenata sa potvrđenom COVID infekcijom. Također smo inicirali bolju saradnju između Doma zdravlja u Bijelom Polju i Doma zdravlja i opšte bolnice u Bijelom Polju, a također je i bila inicijativa da se po domovima zdravlja koji su, da kažem, povezani sa opštom bolnicom u Bijelom Polju aktiviraju stacionari gdje bi pacijenti također primali terapiju koja je po svim protokolima. Sve u svemu zadovoljan sam današnjim stanjem u opštoj bolnici u Bijelom Polju i tu smo da prije svega damo punu podršku kolegama u ovoj zdravstvenoj ustanovi i u ime kriznog medicinskog štaba sve ono što bude potrebno i što su njihovi zahtjevi, apsolutno ćemo u smislu što boljeg pružanja zdravstvene zaštite i Bijelog Polja i svih onih opština koji gravitiraju ka Bijelom Polju pružiti u punom kapacitetu.